Imaš, s druge strane, ljudi pričaju o džinima, samo uđu u... Šta je bilo? Kaj ne može na fakultetu, nije. Znalo mi je, dovede babo, kćerku, kaže, ja 5 godina idem od onoga koji uči rukiju do onog koji uči rukiju. I kaže, ja ti šta pomoglo? Ja molim stvarno, ako imate nekoga ko mi je to riješilo, Allah mi recite. Jer malo pa me neko kaže, Hafize, znaš nekoga ko uči rukiju. Ko mi jeba ruke? Samo mi jednog pokaže, reci, riješila mi je problem. Ja i muž smo se svađali, ja mu govorila, gadi mi se, on je meni govorio, gadi mi se. E, dovedite mi samo jedno, riješili su. To što si ti neodgojen i on neodgojen, ti neodgojena i on neodgojen, to je sasvim drugi problem. Ali vjerujte mi to. I zato nam treba, mi smo upali u ono, rahmetli predsjednik Izetbegović je rekao, ona pitanja kad je dobio nagradu kralja Fejsala. Kaže, mi smo umet čistoće, zašto su naše ulice prljave? Resulullah kaže da je čistoća od vjerovanja. Zašto su naše ulice prljave? Kaže, mi smo umet preciznosti, sve nam je vrijeme. Kaže, zbog čega onda neodgovoran odnos prema vremenu? Između ostalog je rekao, ta 4 pitanja, kaže, ako smo mi umet nauke, Allah nam spustio Kur'an na razum i na naša srca, kaže, odakle kod nas mistifikacija vjera? I da napraviš predavanje koje se bavi džinima odmah. Svi gledaju. Napraviš predavanje, da napravi jedan korak radi Allaha. Prijeđi jedan taj korak. Stid te bilo Allahu da nekom svom prijatelju kažeš ili prijateljice. Napravi taj jedan korak. To ti je veći keramet i veća počast nego ne znam ti šta drugo. Rekao prijatelj, hoći sa mnom na džum? Neću, nema veze. Ostavim ga mjesec dana, onda nakon mjesec dana kako sa mnom na džum? Hajde pođi sa mnom da... Jel ti brzko da idem, imamo nas drugarica, družimo se, hajde sami. Ne, uletimo u mistifikaciju. I treće, šta je? Ovjeri. Danas svi ljudi smatraju da mogu ovjeriti. Zadnja stvar, evo time ću završiti, da ne duljim. Postoji jedna tendencija, ja vas zamolim, ja to zovem red veličina. Dakle, sistematski se razvaljuje red veličina u životima vjernika i vjernica. Šta je red veličina? Dotakao sam to kod pitanja odnosa prema roditeljima. Prije par dana jedna osoba je stavila na svom profilu, ja hvala Bogu nisam na tim društvenim mrežama, ali dođem informacijama pa me pitaju šta mislim o tom. Kaže, vi znate naš običaj, kad ide čovjek na hađ, posjetit će i Medinu, pa ja tebi kažem, ideš tamo, prenesi salame Rasulullah, salavat. E sad, ta osoba je napisala na svom profilu, kaže, nemojte slati salame Rasulullah, on je mrtav. I odakle je potreba insanu da ubije Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem? Pa ste mi govorimo da je bilo naroda prije nas da su ubijali svoje poslanike. Vjerodostojan je hadis da svaki put kad mi donesemo salavat i selam, Allah vrati dušu Rasulullahu i kaže posalamio te taj i taj sin tog i tog. Znači svaki put vjerodostojan hadis. I kome je treba da ubije Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem? Kome je treba? Znate kome? Onaj ko hoće da manipulira, da vam svoje razumijevanje Kur'ana i sunneta on nametne. Kada to je tako. I nikako drugačije. Govorim vam šta znači ono skupljati, šta? Drva po noći. Kaže, naš je šejh jedan rekao, nemojte salamit Rasulullaha, kaže, on je mrtav. Ali pazite, u Kur'anu Allah kaže, inneke mejitun wa innehu mejitun. Muhammede, ti si smrtan i oni su smrtni. A nikad ne kaže da je mrtav. Jer mu Allah čak ima u predajama, kad je na Mirađu bio, kaže, prošao sam pored Musa, klanja. Prošao pored Isa. I u drugo, u hadisu kaže Resula, el embija u ahja, vjerovjesnici su živi. Resula to rekao, onda dođe neko, kaže, mrtvi su. Yusallune fi kuburihim, kaže, Allah im je dao da im je kabur dženecka baša, koji nam, ako Bog da što će biti. Kaže, klanjaju u svojim dženeckim bašćama. I dođe ne, zašto to treba? Zapamtite. Ako onaj ko dolazi u ovaj mihrab vama ima, nije autoritet, taj narod je osuđen da bude uništen. Zapamtite, uništit će narod kad mu unište autoritet. Intelektualni autoritet, akademski, kad više ne uvažavaš profesora koji je čestit, kad ne uvažavaš imama, muallima, kad ne uvažavaš muftiju, resulem, možete ti ne slagati ili slagati sa njim. Kad uništiš te veličina, to je isto kao kad babu svog prvi put zovneš po imenu.